Vojvodina donirala građevinski materijal za 53 porodice u Kostajnici. U Republici Srpskoj 227 novih slučajeva virusa korona, preminulo 17 lica. Isplata jednokratne novčane pomoći za penzionere. Vučić non-paper napisao neko veoma upućen. Zrenjaninski atletičari na pripremama u Trebinju. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, a vi gledate vijesti u 16.30. Premijer Republike Srpske Radovan Višković i predsjednik pokrajinske vlade Vojvodine Igor Mirović uručili su danas rješenje o dodjeli građevinskog materijala predstavnicima 53 porodice u opštini Kostajnica, čiji su objekti oštećeni u zemljotresu. Uručeni građevinski materijal je u vrijednosti od oko 200.000 maraka, a podršku prilikom dopremanja pomoći pružila je Republička uprava civilne zaštite. Premijer Republike Srpske Radovan Višković i predsjednik pokrajinske vlade Vojvodine Igor Mirović uručili su danas rješenja o dodjeli građevinskog materijala predstavnicima 53 porodice u opštini Kostajnica, čiji su objekti oštećeni u zemljotresu. Vojvodina stoji na raspolaganju da pomogne braći u Republici Srpskoj, a pogotovo tim ljudima koji su evo u tom zemljotresu nastradali vezano za pogranični pojas sa Hrvatskom. I još jedan put veliko hvala. Time na delu pokazujemo bratstvo, solidarnost, zajedništvo, pokazujemo da nam je stalo do naroda Republike Srpske i pokazujemo da ova naša zajednička politika mora biti politika usmjerena na korist običnih ljudi. Na današnjem sastanku bilo je riječi o intenziviranju saradnje kada je riječ o apliciranju pristupnim fondovima Evropskoj uniji, te da institucije Srpske treba da iskoriste iskustva vlade Vojvodine na tom polju. Da se omogući našim privrednicima da skupa sa privrednicima Vojvodine nastupamo zajedno na sajmovima ne samo unutar Srbije nego i na međunarodnim sajmovima širom Europe. Počeli smo, korona je doduše to malo usporila, saradnju privrednih komora sa željom da se stvori bolji ambijent, ali i da privrednici ugovaraju nove poslove, da podižu svoje kapacitete. Radit ćemo, danas je dogovoreno, na zajedničkoj promociji potencijala i Vojvodine i Republike Srpske. Na sastanku su razgovarali i o saradnji u oblasti informacionih tehnologija, kao i poslovnim zonama u pograničnom pojasu Srpske sa Srbijom, te da se u narednom periodu ponude uslovi jedne i druge strane za eventualne zainteresovane ulagače. Virus korona je potvrđen kod još 227 osoba u Republici Srpskoj, a izvršeno je testiranje 735 laboratorijskih uzoraka. Najviše novozaraženih je iz Bijeljine, 60 osoba. U Trebinju je registrovano 13 novih slučajeva, Gacku 4 i po 2 u Bileći i Ljubinju. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 17 smrtnih slučajeva. A u trijažnom centru bolnice Trebinje sutra će biti organizovano testiranje turističkih i ugostiteljskih radnika na prisustvo COVID-19. Istog dana vršit će se i testiranje u Domu zdravlja Trebinje. Sve testove je poklonila kompanija Hemofarm gradu Trebinju, a prema nedavnoj odluci gradonačelnika testovi će biti iskorišteni za testiranje turističkih i ugostiteljskih radnika koji su zbog češćih kontakata sa posjetiocima i turistima u većem riziku od COVID-19. Drugi dan po donošenju odluke Vlade Republike Srpske, Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje je uspio da obradi 270.115 korisnika prava na penziju, koji će povodom predstojećih vaskršnjih praznika dobiti jednokratnu naknadu u iznosu od 50 ili 80 maraka, rekao je direktor fonda Mladen Milić. On je naveo da je vlada za ovu jednokratnu pomoć naznačila 18,9 miliona maraka. U nastavku slijede vijesti iz naše regije.
Bilećanin Vladimir Šešlija osuđen je u Okružnom sudu Trebinje na kaznu zatvora od 3 godine za krivično djelo ubistva u pokušaju, a u presudi se navodi da je sredinom avgusta prošle godine ispred bilećkog restorana Jezero na izlazu iz grada prema Trebinju pretukao gačanina Božidara Šupića. Povrede su oštećenom prema policijskom izvještaju nanesene drvenom motkom kojom je Šešlija do iznemoglosti tukao Šupića. Očevici su potvrdili da je ovom napadu prethodila verbalna rasprava, a onda je Šešlija negdje izašao da bi se kasnije ponovo vratio sa motkom, kojom je Šupić najprije udario u glavu i to ga je odmah i oborilo na pod, a onda nastavio još par puta da ga udara. Šešlija je nakon 15 minuta uhapšen i prebačen u pritvorsku jedinicu policijske uprave u Trebinju, a Okružno javno tužilaštvo Trebinje je događaj odmah kvalifikovao kao ubistvo u pokušaju. Sudsko vijeće je na objavljivanju presude objelodanilo da se u izrečenu kaznu zatvora Šešliji uračunava i vrijeme provedeno u pritvoru od 15. avgusta do 15. septembra prošle godine. Gradska organizacija Crvenog krsta Trebinje nizom aktivnosti obilježit će nedjelju Crvenog krsta od 8. do 15. maja, a u okviru koje će biti organizovana i Vaskršnja humanitarna akcija podjele paketa socijalno ugroženim porodicama. Marica Tomović, sekretar Trebinskog Crvenog krsta, kaže da je danas nakon dužeg vremena zbog pandemije virusa korona održan sastanak sa mladim volonterima oko plana rada za predstojeću nedjelju Crvenog krsta. Plan obilježavanja nedjelje Crvenog krsta ove godine je kao i prošle izmijenjen zbog virusa korona, jer ne možemo održavati predavanja u školama, ali će jedna od naših aktivnosti biti podjela paketa za Vaskrs socijalno ugroženim porodicama kako bi im uljepšali praznike. Dogovorili smo i još aktivnosti koje će biti održane u skladu sa epidemiološkom situacijom, istakla je Tomović. U evidenciji Crvenog krsta Trebinje je oko 170 domaćina pojedinaca ili višečlanih porodica u stanju socijalne potrebe. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić rekao je danas u Foči, gdje je održan sastanak boračkih organizacija Stare Hercegovine, da briga o boračkoj populaciji mora da bude stalna i neprekidna i da svi treba da teže da se iz godine u godinu povećavaju boračka prava. On je napomenuo da neki ne vide i podcjenjuju činjenicu da već godinama u Srpskoj nema smanjenja boračkih prava, već se ona uvećavaju, mada ne značajno i u potrebnoj mjeri. On je naveo da boračka organizacija dobro sarađuje sa institucijama Srpske, te da se pod tom saradnjom ne podrazumijeva ništa drugo, izuzev traženja rješenja kako da se poboljša položaj boraca. Predsjednik boračke organizacije je istakao da je u odnosu na projektovani budžet za tekuću godinu došlo do znatnog rasta sredstava namijenjenih boračko-invalidskoj zaštiti. On je ponovio da će dodjela jednokratne novčane pomoći nezaposlenim demobilisanim borcima koji su u stanju socijalne pomoći, za koju je u toku javni poziv, poslužiti da se utvrdi koliko je boraca u takvom stanju. Delegacija Koordinacionog odbora boračke organizacije u Foči razgovarala je i sa načelnikom opštine Milanom Vukadinovićem, a posjetila je i centralno spomen obilježje poginulim borcima, gdje je položila cvijeće i prislužila svijeće. Na umjetničkom konkursu protiv korupcije na kreativan i vizuelan način u okviru projekta Institucionalna podrška antikorupciji IPAK iz Sarajeva, koji financira Evropska unija u Bosni i Hercegovini, treću nagradu osvojio je grupni rad Angeline i Teodore Vukosev, studenata na master studijama Akademije likovnih umjetnosti Trebinje, odnosno katedre za ruski i srpski jezik na Filozofskom fakultetu u Istočnom Sarajevu. Uži izbor žirija, među ukupno 17 pristiglih radova iz različitih oblasti umjetnosti, ušao je i samostalni rad Angeline Vukosev pod nazivom 5 do 12. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da najnoviji non-paper o Kosovu i Metohiji nije izbačen tek tako i da ga je napisao neko veoma upućen, jer se nudi mnogo stvari koje bi se svidjele Srbima, a da zauzvrat priznaju samoproglašeno Kosovo, što je neprihvatljivo. On je ocijenio da ga je pisao neko ko je fantastično upućen u pregovore i da sumnja na jednu osobu da stoji iza toga i da za sada misli da se radi o jednoj fantastično pametnoj ženi.
Tek ćemo da analiziramo političke motive za taj non-paper, šta se time poručuje nama, a šta drugoj strani. Osim što je za nas naravno priznanje nezavisnosti neprihvatljivo, rekao je Vučić. Prištinski list Koha objavio je da je došao u posjed novog non-papera o promjeni granica na Balkanu, za koji tvrdi da su ga sastavile Francuska i Njemačka i predstavlja okvir za pregovore Beograda i Prištine. Uprava policije Crne Gore došla je do saznanja da postoji potencijalan rizik po život i bezbjednost potpredsjednika vlade Dritana Abazovića, zbog čega su preduzete dodatne mjere na njegovoj zaštiti u saradnji sa drugim državnim institucijama. Iz MUP-a je saopšteno da prikupljena saznanja ukazuju na namjeru pripadnika organizovanih kriminalnih grupa, prvenstveno Kavčana i jednog od vođa Slobodana Kašćelana, da kao reakciju uslovljenu njihovim hapšenjem i procesuiranjem zbog izvršenja krivičnih djela, teškog i organizovanog kriminala, preduzmu aktivnosti usmjerene na ugrožavanje života Abazovića. Članovi atletskog kluba AS 023 iz Renjanina trenutno borave u Trebinju na pripremama za ljetnu sezonu. Mladi atletičari došli su u najjužniji grad Republike Srpske jer, kako kažu, pored prijatne mediteranske klime, Trebinje ima odgovarajući stadion i potrebne uslove za treniranje. Članovi atletskog kluba AS 023 iz Zrenjanina trenutno borave u Trebinju na pripremama za ljetnu sezonu. Mladi atletičari došli su u najjužniji grad Republike Srpske zbog prijatne mediteranske klime. Dolazimo ovdje sa 17 članova kluba na pripreme. Pripremamo se za letnji deo sezone koji počinje u maju. 7 dana smo na pripremama. Vraćamo se pred Uskrs nazad za Zrenjanin. Među članovima ovog atletskog kluba ima ih i sa sjajnim rezultatima i državnim priznanjima, a svi oni se slažu da Trebinje ima odgovarajući stadion i potrebne uslove za treniranje. U prošloj sezoni sam osvojila 14 državnih medalja, imam 2 državna rekorda, a za ovu zimsku sezonu imam 4 državne medalje. Vrlo je lep grad, ima svašta da se obiđe i svugde da se šeta, stvarno smo zadovoljni, stvarno nam se sviđa, obišli smo dosta mesta i stadion je po meni zaista lep. I lepa je atmosfera i okruženje je stvarno divno i lepo za treniranje. Grad nam se jako sviđa, obišli smo neke lokalitete, istorijske i nadam se da ćemo doći još koji put. Trener zrenjaninskih atletičara zahvalio se domaćinima iz atletskog kluba Leotar na pomoći i gostoprimstvu i iskoristio je priliku da pozove u posjetu u Zrenjanin. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana oblačno uz uslove za slabu povremenu kišu u većini predjela. Na krajnjem jugu oblačno, krajem dana moguća koja kap kiše. Vjetar u sjevernim predjelima slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni, dok će u južnoj polovini zemlje biti južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 15, na jugu i istoku do 20. U toku noći i jutra mjestimično sa slabom kišom, na jugu umjerenom. Tokom dana i poslije podneva uglavnom oblačno, mjestimično sa slabom kišom. U južnim predjelima promjenljivo vrijeme sa lokalno kratkotrajnim pljuskovima, praćenim grmljavinom povremeno i sa sunčanim intervalima. Vjetar u sjevernim predjelima slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni, dok će u južnoj polovini zemlje biti južni i jugoistočni. Poslije podne u većini predjela južni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 4 do 9, na planinama od 3. Najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 16, na jugu i istoku do 20 stepeni Celzijusa. I bilo je to sve u vijestima. Hvala vam za pažnju i ostanite uz program HRT televizije.